Dragi gledalci, kao što ste imali prilike da čujete i vidite, u organizaciji Plivačkog kluba Leotar ovog vikenda na zatvorenom olimpijskom bazenu Banje u Trebinju održan je drugi međunarodni memorialni plivački miting Ana Čučković. A najuspješnija ekipa bila je Plivački klub Leotar. Tim povodom ovog jutra naši gosti su upravo Stefan Bjelica, trener, zatim Đorđe Grubač, Nikola Prelević i Jelena Đogo iz Plivačkog kluba Leotar. Dobro jutro i dobrodošli u studio Herceg Televizija. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i bolje vas našli. Evo, voljela bih malo da sumiramo zapravo utiske, kako je protekla prije svega priprema za drugi plivački miting i kako ste generalno vi zadovoljni organizacijom? Pa, znači, protekao vikenda smo imali takmičenje naše organizacije, mi smo bili organizatori, na bazenu Ana Čučković smo organizovali istoimeni memorialni turnir Ana Čučković, pomenu našu tragično preminulu plivačicu šampionskog statusa. Zadovoljni smo kao organizatori. Organizacija je išla po planu, tako reći i program na koji smo već navikli. Već dugo godina organizamo naša takmičenja u našem gradu. Odziv je bio dobar. Ekipe gostujuće i domaće su zadovoljne organizacijom. Htio bi prije svega, znači, da se zahvalim kako javnim, tako privatnim preduzećima iz našeg Trebinja koje su nam pomogle da ovu organizaciju odradimo kako treba. U prvom redu javna ustanova bazeni Trebinje, opština Trebinje, zatim preduzeće za elektro sektor, Elektroprivreda, HET i Elektro Hercegovina, zatim Agrarni fond Trebinje, privatna preduzeća Tami, Mediterano, Aquaviva, Vevin, TQ.net i tako dalje. Ako sam ispustio nego, ja se izvinjavam. Generalno, organizacija odlična, satnica je bila dodatno i ubrzana, što potvrđuje kvalitet nas kao organizatora, našeg sudijskog aparata i samog bazena u Trebinju, koji ima najsavremeniju opremu, koji u standard govori na dosta, dosta velike zahtjeve plivački takmičen, kako bi sve išlo po planu. Što se tiče samog plivanja našeg kluba, nastupili smo sa veoma velikim brojem plivača, preko 110 plivača je bilo iz našeg kluba. Bili smo najbolje plasirana ekipa, najbrojnija ekipa, najuspješnija ekipa. 85 medalja, 25 zlatnih, 29 srebrnih, 31 bronzana. Želim i da se zahvalim roditeljima i svim ljudima koji podržavaju klub na povjerenju, da pohvalim naše plivače kao stariji trener u klubu i sve u svemu izuzetno smo zadovoljni kako smo, tako reći, iznali ovo takmičenje. Bilo je ukupno preko 380 učesnika. Odakle su nam učesnici sve došli? Tako, učesnika je bilo preko 380 i bile su zastupljene sve kategorije, od najmlađih, kako iz našeg kluba, tako iz drugih klubova, znači mlađih trenira od 8 godina, pa sve do seniora do 20 godina. Zemlje iz regiona su generalno, klubovi zemalji iz regiona su generalno uzeli učešće na takmičenju. Znači, prvo Bosna i Hercegovina, zatim Srbija, Crna Gora, Hrvatska i već tradicionalno jedan klub iz Ukrajine, jedan klub iz Rusije, koji tradicionalno nastupa na našem mitingu već 2-3 godine za redom. Evo, iskoristila bih priliku da još jednom pozdravim i mlade plivače. Voljela bih da nam se za početak predstavite ovoga jutra i da nam kažete kako je vama zapravo bilo na drugom međunarodnom plivačkom mitingu. Evo, možemo da krenemo od tebe. Dobro jutro. Meni je bilo lijepo na takmičenju. Pretpostavljam da si se dugo pripremao za ovo takmičenje, da si imao i svoju kategoriju u kojoj si se takmičio, jel' tako? Da. I reci mi, kako si ti generalno zadovoljan svojim plasmanom i koje si to, da kažemo, medalje sve osvojio? Ja sam osvojio 4 zlatne medalje. Bravo, svaka čast i nadam se da si zadovoljan. Jesam. To je najbitnije. Evo, dobro jutro i tebi, da nam se predstaviš za početak, da te naši gledalci dobro zapamte i da nam kažeš kako si generalno ti zadovoljan ovim takmičenjem, kakva je bila konkurencija i da nam se pohvališ sa kojim to medaljama si se kući vratio. Ja sam baš zadovoljan s ovim takmičenjem. Konkurencija je bila onako, ja sam osvojio srebrnu i bronzanu medalju.
da li si zadovoljan? Jesam, ja sam baš zadovoljan. I šta su ti rekli, šta su ti rekli tvoji iz porodice, šta su ti rekli drugari? Pretpostavljam da su oni ponosni na tvoj plasman. Jesu, svi su mi čestitali. Svaka čast, čestitamo ti mi još jednom ovom prilikom. Hvala. Dobro jutro i tebi, evo da nam se predstaviš, malo tvoje utiske i da nam se pohvališ i ti koje si to sve medalje osvojila na ovom takmičenju. Dobro jutro. Meni ovo takmičenje bilo zanimljivo, bilo je dosta konkurencije, dosta drugara sam upoznala. Osvojila sam 3 srebrne medalje, 1 zlatnu i 1 bronzanu. Svaka čast, evo, ovom prilikom čestitam i tebi. Trener, ono što ste spomenuli, a što mi je jako drago, moram da iskažem zaista i svoje lično zadovoljstvo, jeste da je nekako i usvojen prijedlog da sada bazen nosi upravo ime po preminuloj i nastradaloj šampionki Ani Čučković. Tako je. Znači, da li dvog vikenda, bazen se i oficijalno zove Ana Čučković, znači zatvoren je bazen trenutno pod nazivom Ana Čučković. Ime je dodijeljeno, naravno zasluženo. Jednostavno, to je jedna, tako reći, tragična priča. Međutim, treba je se sjetiti uvijek i miting imamo u njenu čast. Jednostavno, nemam šta mi da dodam, ne dozvam na vašu izjavu. Također mi je drago, klubu nam je drago da je to napokon došlo na svoje, tako reći. I nema se tu šta dodati. Zasluženo, kako treba, nažalost, tako je, Ana više nije sa nama, ali bazen nosi njeno ime i miting nosi njeno ime. I to je, kako bih rekao, velika stvar i za klub, za Trebinje, za sport Trebinje. Ali kao što kaže njena porodica, zaista ona i dalje živi sa nama i ta njena energija osjeća se zaista u gradu Trebinju i vjerujem da su svi Trebinci ponosni na njene rezultate. Sa druge strane, evo, voljela bih da se opet nekako vratimo na ovaj miting, da nam pojasnite, vaš klub, plivački klub, osvojio je prvo mjesto u ekipnom plasmanu, kako je po vašem mišljenju bila konkurencija i koje su to neke, da kažemo, ostale medalje i u kojim konkurencijama su se takmičili vaši plivači? Mi smo ukupno u plasmanu, po bodovima, po FINA međunarodnim bodovima smo prvi. Imali smo najviše takmičara i većina naših takmičara je uspjela, što se vidi po broju medalja, da dođe do medalja. Imamo dosta multimedalista, znači mladi plivača koji su dosta kompletni i konkurentni. Odatle smo osvojili veliki broj bodova i osvojili smo i ukupni plasman na ovom takmičenju, ekipni pehar takozvani. To je za naš klub bio i cilj. To nam je najvrijednije sa ovog takmičenja što se tiče rezultata, mimo individualnih dostignuća naših plivača. Primarno smo bili najkonkurentniji u, da kažemo, kategorijama mlađim. Još uvijek nemamo dovoljno seniora, nemamo dovoljno pionira. Međutim, sa ovim zatvornim bazenom koji nosi ime naše preminule plivačice, postepeno narađujemo i te kategorije, nadamo se u roku od godinu dvije da ćemo biti konkurentni kroz sve kategorije. Jednostavno da je starija ekipa postepeno ulazi sve teži i teži trening, što se i dokazalo. Neki rezultati starijih grupa, seniorski i juniorski, koji su mirovali već neko vrijeme, su krenuli nabolje. Većina naših plivača počeo od apsolutnih počinika koji imamo, recimo, drugo takmičenje, do naših najiskusnijih plivača, čak i neki koji su se nakon izvjesnih pauza vratili na baze na plivalište, su bili odlični, rezultati se postepeno popravljaju, treninzi su naravno sve teži, pripremamo se već mjesecima, ovo nam je jedno od ključnih takmičenja. U martu smo imali Republičku i državu gdje smo ostvarili odlične rezultate, zatim je ovaj naš miting išao i, tako reći, formalno ćemo da napadamo i mjesec jun i jul kada čekamo još jedno Republičko, državno, kao i naš ljetni miting koji već dugo godine organizuje, već drugu deceniju, nazivamo Srđani Maksim. Generalno, plivači su bili uspješni, odlični, podrška s tribina nije zastala, navijanje je bilo sjajno i jednostavno mi smo kao klub zadovoljni i opet kažem, postepeno, tako mi kažemo, napadamo, narađujemo te starije kategorije i to je to. Da bi se došli do odličnih rezultata, kao što ste i sami malo prije rekli, potrebni su intenzivni, da kažemo, treninzi, pa me interesuje kako se generalno pripremati za takmičenja i kako ste se pripremali i za ovaj plivački miting.
Naravno, znači, treninzi se rade tokom čitave godine. Prethodnom gostovanju ste me također pitali za pripreme, tada smo razgovarali o ciklusu koji je bio spreman za državno republičko prvenstvo. Plivači su nakon tih napornih takmičenja imali još jedan gostujući miting u Srbiji, koji smo također osvojili, i nakon kraćeg odmora, aktivnog odmora, znači ne propuštaju treninge, dolaznost je izuzetna, djeca izuzetno poštuju rad, rade, naporno rade. Pripreme su bile, da kažem, opšteg i dijelom specifičnog karaktera. Starije kategorije napora rade na suvom i u vodi. Koristimo svaki trenutak, svaki termin da djeca treniraju, da se adekvatno oporavljaju. Doslovce se oporavljaju samo kada, recimo, trener odu na takmičenje i slično, da kažemo da imaju pasivnu pauzu s treningom. Ali opet kažem, odgovaramo na zahtjev djece da naporno treniraju, to je to. Takav nam je sport, zahtjeva mnogo rada, mnogo drica, mnogo sati u bazenu. Dok se radim sa u bazenima, imamo i te uslove dobre, kako bih vam rekao, znači jednostavno sve funkcioniše po planu, naporno se radi, opet kažem, mlađi imaju drugačiju pripremu, znači rade pomalo sprinteve, više tehniku, dok stariji već rade napornije stvari, imaju dosta suvi treninga, dosta kondicionih treninga, priprema na suvo je sve napornija, međutim to je i dao rezultate. U tim starijim kategorijama imali smo odlične plasmane i imali smo dosta popravljenih rezultata. Većina naše starije ekipe je plivala, znači, tako reći, njihova najbolja vremena. Evo, voljela bih i vas malo da čujem zbog čega ste se prvenstveno odlučili za ovaj sport, da li su vam možda naporni treninzi i kako ste zadovoljni i uslovima na zatvorenom olimpijskom bazenu? Pa, treninzi su pre takmičenja teški, a inače nekad budu teži, a nekad i lakši. Ali sve u cilju da postignete na takmičenjima što bolje rezultate, je li tako? Da. Odlično, evo da čujemo i tebe, zbog čega si se odlučio za ovaj sport, za plivanje? Pa odlučio sam se zato što se u plivanju razvija svaki mišić i jako mi se svidilo plivanje i eto, odlučio sam da se upišem. Svaka čast. Evo da čujemo i tebe, zbog čega plivanje, kako si generalno ti sada zadovoljna uslovima na zatvorenom bazenu? Pa, uslovi su mnogo dobri, stvarno za svaku pohvalu, imamo odlične uslove, sve je u redu. Odlučila sam se za plivanje zato što ja sam se upisala da naučim da plivam i onda mi je bilo zanimljivo pa sam nastavila dalje. Svaka čast, drago mi je, to čujem. Evo, treneru, i za kraj spomenuli ste da vas čeka gust raspored i takmičenja u narednom periodu, pa još jednom da ponovimo, za šta se to pripremate u narednom periodu? U narednom periodu, znači, imat ćemo par lokalnih, tako da kažemo, regionalnih mitinga međunarodnog karaktera sa dosta jako konkurencijom. Planiramo da se vratimo do Hrvatske, vidjet ćemo u kojim uslovima, kojim danima i slično, jer kreću i praznici. To nam je, da kažemo, prvo po redu. U maju će možda bude još gostovanje, da li u Crnoj Gori, da li u regionu u Bosni i Hercegovini. I onda kreće, tako reći, taj udarni mjesec, špic sezone, kako mi kažemo, idemo na republičko i državno prvenstvo, to će biti najvjerovatnije u junu. Nakon toga ide kratki odmor uz druge međunarodne mitinge u regionu, isto konkurentno jakog karaktera, i onda nadam se da isčekujemo spremni Srđan i Maksima naš ljetni miting, kao što smo dočekali i ovaj trenutni, znači Jan Čučković. Što smo stvarno spremni dočekali, jednostavno plivali su strašno i to je to. Drago mi je što je to tako i zaista evo da iskoristim priliku za kraj da vam se zahvalim što ste bili i moji gosti ovoga jutra i da vam čestitam i na organizaciji drugog plivačkog mitinga pod nazivom Ana Čučković i da vam čestitam i na sjajnim rezultatima. Hvala vam pozivu i hvala vam čestitku. Uvijek rado. A mi, dragi gledalci, sada idemo na kratak blok reklama, a nakon toga se slikom ponovo uživo vraćamo u studio Herceg televizije i nastavljamo naše druženje sa najaktuelnijim temama, tako da